Župa Novovidi nalazi se na sjeveroistoku Varaždinske biskupije unutar Đurđevačkog dekanata. Župa ima 1196 stanovnika na površini od 37 kvadratnih kilometara. U njezinom sastavu nalaze se naselja Medvedička, Molve Grede, Širine, Drenovica, Crnec, Pavljanci, Kingovo te preko Drave Bukevije koje je nenaseljeno. Ta navedena mjesta smjestila su se uzduž rijeke Drave i njenih rukavaca. Župa sa sjeverne strane graniči sa Republikom Mađarskom, prema istoku sa župom Ferdinandovac, te prema jugozapadu sa župom Đurđevac. Asfaltirane ceste povezuju Novovirje prema istoku s Viroviticom, prema jugozapadu Đurđevcom i prema zapadu s Koprivnicom županijskim sjedištem. Preko Drave još prometuje skela koja povezuje Novovirje s njegovim nekadašnjim naseljem Bukevljem, od kojega je nakon preseljenja stanovnika na južnu stranu rijeke još ostalo raspelo i novoizgrađena nadstrešnica u 2011. godini. U proljeće 8. travnja 1969. zabodena je prva lopata na livadi između kukuruzišta u meku podravsku zemlju. Zaljevana znojem svojih graditelja i podupirana molitvama štovatelja Svetog Josipa, rasla je ova crkva. Premda nije građevinska ljepotica, ipak nosi nešto što privlači znatiželjnika, zaustavlja prolaznika, obogaćuje vjernika. Nikoga ne ostavlja ravnodušnim. Najmlađa je crkva i jedina Svetog Josipa u Podravini, dar njegovih štovatelja ovom kraju, crkvi i Bogu.